Danas u ljetnom magazinu pregršt lijepih priča. Jedna takva priča nam dolazi sa međunarodnog aerodroma Tuzla. Inače, ovaj aerodrom bilježi dobre rezultate kada je riječ o prometu putnika. Prvih 5 mjeseci ove godine prevezeno je oko 300.000 putnika na različite destinacije. Osim toga, ono što posebno raduje jesu i infrastrukturni radovi na ovom aerodromu. O svemu tome ćemo u nastavku. Naš gost je direktor aerodroma Dževad Halilčević. Dobar vam dan, dobro nam došli i hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme da budete naš gost. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, kako rekoh, brojne lijepe teme, čini mi se, su pred nama, barem kada govorimo o ovim statističkim podacima, dakle, evo, za prvih 5 mjeseci ove godine. Koliko ste zapravo zadovoljni i koliko se to razlikuje negdje sa rezultatima prošle godine, a za isti ovaj period? Pa, kad pričamo o statistici, očigledna je razlika. Evo, spomenuli ste prvi 5 mjeseci ove godine, bilo je 300.000 putnika, evo do jučerašnjeg dana imali smo 350.000 putnika i bitno je naglasiti da je plan za ovu cijelu godinu, 2023. bio 600.000 putnika, tako da smo mi već prešli 50%. Stižete polako taj cilj. Da, tako evo da se nadamo da ćemo biti blizu 700.000 ako ne bude neki nepredviđenih loših okolnosti, ali evo nadamo se da je izvjesno da ćemo u najmanju ruku ispuniti predviđeno i da ćemo biti još iznad toga. Evo, možemo li da se zadržimo na ovih prvi 5 mjeseci, da rezimiramo, dakle, destinacije na koje su putnici imali priliku letjeti? Pa kad riječ o destinacijama, leti se u 6 evropskih država, leti se na 8 destinacija u Njemačku, letimo na jednu u Holandiji, zatim u Dansku imamo Billund, imamo Beč u Austriji, imamo ovaj Bazel koji je formalno pravno u Francuskoj, ali ga koristi i Švicarska, a zatim imamo 3 destinacije u Švedskoj, Göteborg, Malmo i Stockholm. Kada govorimo evo o trenutnim letovima, da se fokusiramo dakle na turističku sezonu, vjerujem da su i turistički letovi uveliko počeli. Koji su na raspolaganju putnicima, gdje je negdje najveća zainteresovanost, kako sve teče u ovom dijelu? Tokom ovog ljeta se može leti za Antaliju, Turskoj, u organizaciji Golden Toursa i leti se utorkom i petkom. Prvi letovi su počeli početkom juna mjeseca i odvijat će se čarter letovi sve do 10. septembra. Tako da, obzirom da se radi utorku i petku, da naši putnici mogu organizovati svoje putovanje na 7, 10, 14 dana, zavisno kako žele i kako su mogućnosti. Jesmo li u tom dijelu imali izmjene u odnosu na godinu iza nas? Pa i prošle godine je bilo identično. Bila su 2 polaska sedmično, odnosno 2 povratka i bila je u pitanju ista destinacija. U nekim ranijim godinama je bio Egipat, bio je Tunis. Međutim, evo sad je trenutno koncentrisano samo na Tursku, na u stvari tu aerodrom Antalija, nudi cijelu tu rivijeru, to ljetovalište u Tursku. Svakako da uspješan rad je negdje uslovljen i sa brojem linija. Koliko ste u ovom dijelu zadovoljni? Šta kažete, jesu li putnici zadovoljni? Nekako uvijek čekamo i te neke nove linije i neke nove vijesti sa aerodroma. Pa da, evo rekli smo, letimo na 15 destinacija u 6 država Evropske unije, osim ovog čartera koji imamo za Antaliju. I da, to je znatan broj destinacija, međutim, naravno, mi želimo više i radimo i trudimo se. Sad postavlja se pitanje, mi smo uočili u zimskom periodu kad smo imali veliki obim posla da moramo i infrastrukturu našu pojačati i također pojačati i broj pripadnika granične policije da bi odgovorili potrebama posla, odnosno da radimo 3 destinacije istovremeno, a trenutno imamo nedostajući broj graničnih policajaca, tako da se dešavalo, nažalost, da pojedini letovi kasne, što opet nije popularno na kraju krajeva, tako da i sad budući napredak moramo sinhronizovati sa svim službama i sa prostornim kapacitetima naše zgrade. Drago mi je da ste spomenuli infrastrukturne projekte. Kada je riječ upravo o ovim projektima, radi se na uređenju prostora oko aerodroma. Pa evo, za početak, je li nastavljena izgradnja Atrija? Dokle se došlo u tom dijelu? Kada je riječ o samom objektu Atrija, on je završen i evo čekamo da se urade atesti opreme koja je instalirana i tehnički prijem. U toku je također vanjsko uređenje Atrija oko 5.000 kvadratnih metara sa šetnicama i svim
pratećim sadržajem, požarnim putem. I to će biti uskoro završeno, evo nadam se, u narednih 10 dana, ukoliko nas vrijeme posluži. Također, uporedo se radi treći gejt. Kad je riječ o trećem gejtu, tu je već grubi, da kažem, radovi su završeni betonski. Sad ostaje vanjsko uređenje, vanjska fasada i postavljanje sve neophodne opreme. Također, počeli su pripremni radovi i na parking prostoru, 16.500 kvadratnih metara. Time ćemo dobiti i veliku prohodnost putničkih vozila naših putnika i znatno, znatno moderni izgled našeg aerodroma. Da se zadržimo na parkingu, dakle, pripremni radovi su u toku, sama realizacija će nastupiti, vjerujem, vrlo brzo. Možemo li govoriti o tome kada očekujete završetak radova? Pa, ja očekujem da će biti jako brzo. Kada je riječ o pripremnim radovima, to je pripremanje, uređenje, zatvaranje radilišta. Također, plan je za 120 dana od početka radova. Mislim da će to moći čak i brže da bude, ali imamo mi na aerodromu, nikad ne možemo zatvoriti aerodrom da bi neki posao završili, nego moramo da radimo etapno. Moramo istovremeno i da ostavimo prostor za parkiranje naših putnika i da se odvijaju radovi. Tako da nekad naši izvođači evo, i trpe, nekad i oni smetaju našim putnicima, ali evo, tražimo neko srednje rješenje uvijek da se i zračni saobraćaj odvija neometano, a i da dobijemo onaj proizvod koji nam je neophodan i koji želimo. Također, evo, napomenuo sam infrastrukturne projekte koji su u toku, evo, neki će se brzo završiti, neki će završiti do kraja ljeta. Ono što je bitno, što nas čeka vrlo vjerovatno od jeseni da radimo, to je svjetla centralne linije. I to je ono evo, što je sad u fazi idejnih projekata. I time ćemo i također dobiti veću popularnost među aviokompanijama, obzirom da se radi o svjetlima centralne linije svaki 15 metara. I time smanjujemo minimum jutarnji na 150 metara. Sadašnji je 300 metara vidljivost prihvatljivo, tako da ćemo izbjeći mnoga, mnoga jutarnja kašnjenja. I sve statistike u zadnjih 10 godina kažu da je samo 1% vidljivosti 150 metara ili manje. Tako da, evo, ukoliko uspijemo i do kraja godine realizovati taj projekat svjetala centralne linije, tako da ćemo vjerovatno biti još prihvatljiviji za mnoge aviokompanije. Vjerujem da će tako i biti i vjerujem evo da će cijelo ljeto nam negdje stizati lijepe vijesti sa aerodroma i čini se bit će ovo dobra godina za sam rad. Ono što vas moram pitati jeste kakva je zapravo podrška? Evo, kada govorimo o vladi Tuzlanskog kantona, čini mi se da posljednjim rebalansom budžeta također ste uvršteni u taj dio. To je opet dobar pokazatelj i dobre volje. Pa da, evo, iskoristit ću priliku da zahvalim vladi Tuzlanskog kantona koja stvarno ima sluha, razumijevanja i evo svi radimo kao tim. I da, pravu ste na posljednjem rebalansu, uvrštena su sredstva za svjetla centralne linije. Bez tih sredstava mi to bi bila samo naša želja. Tako da evo sad možemo pristupiti idejnim projektima i raspisivanju javnog poziva za izbor izvođača. Tako da evo u svakom slučaju hvala im i evo očekujem da će u buduće biti podrška vlade Tuzlanskog kantona u razvoju i radu aerodroma Tuzla. Također želim reći da smo u ranijem periodu, evo i ove godine, samo u manjem obimu, imali podršku i federalne vlade. Tako da, evo, još uvijek aerodrom u ovom svom nivou, s ovim obimom posla, treba podršku i vlade Tuzlanskog kantona i federalne vlade. Zaista vjerujemo da će podrška i stizati. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Želimo vam još bolje rezultate i dakle još povoda za gostovanje. Hvala vama još i gledalci. Hvala još jednom.